je toplina. Za te hrvatske zače, za te hrvatske zače, da te hrvatske zače, da te hrvatske zače, da te hrvatske zače. Ide Adam Mehmedović sa svojom vicom, da vidimo izlazna brzina golfa vice. Kako je ispaljivanje? 246. Ovo će opine! Ajme, izgleda vrijeme od jučer, znači 9-4 ponovo na stazi u živinicama. Ljudi,